Knjiga Isusa Navina, glava 1. A po smrti Mojsije, sluge Gospodnjega, reče Gospod Isusu, sinu Navinu, sluzi Mojsijevu, govoreći: Mojsije, sluga moj, umre. Zato sada ustani, pređi preko toga Jordana, ti i sav taj narod, u zemlju koju ja dajem sinovima Izraeljevim. Svako mesto na koje stupite stopama svojim dao sam vam, kao što rekoh Mojsiju. Od pustinje i od ovoga Livana do reke velike, reke Efrata, sva zemlja Hetejska do velikoga mora na zapadu, bit će međa vaša. Niko se neće održati pred tobom svega veka tvojega. S tobom ću biti kao što sam bio s Mojsijem. Neću odstupiti od tebe, niti ću te ostaviti. Budi slobodan i hrabar, jer ćeš ti predati tome narodu u nasledstvo zemlju za koju sam se zakleo ocima njihovim, da ću im je dati. Samo budi slobodan i hrabar da držiš i tvoriš sve po zakonu koji ti je zapovedio Mojsije, sluga moj. Ne odstupaj od njega, ni nadesno, ni nalevo, da bi napredovao kuda god pođeš. Neka se ne rastavlja od usta tvojih knjiga ovoga zakona, nego razmišljaj o njemu dan i noć, da držiš i tvoriš sve kako je u njemu napisano, jer ćeš tada biti srećan na putovima svojim i tada ćeš napredovati. Nisam li ti zapovedio? Budi slobodan i hrabar. Ne boj se i ne plaši se, jer je s tobom Gospod Bog tvoj, kuda god ideš. Tada zapovedi Isus upraviteljima narodnim, govoreći: Prođite kroz oko i zapovedite narodu, govoreći: Spremite sebi brašnjenice, jer ćete do 3 dana preći preko Jordana da uđete i uzmete zemlju koju vam Gospod Bog vaš daje u nasledstvo. A plemenu Ruvimovu i Gadovu i polovini plemena Manasijina reče Isus, govoreći: Opomenite se šta vam je zapovedio Mojsije, sluga Gospodnji, rekavši: Gospod Bog vaš smiri vas i dade vam ovu zemlju. Žene vaše, deca vaša i stoka vaša neka ostanu u zemlji koju vam dade Mojsije s ovu stranu Jordana. Vi ipak pređite pod oružjem pred braćom svojom, koji ste god za vojsku, i pomozite im. Dokle ne smiri Gospod i braću vašu kao vas, i naslede i oni zemlju koju im daje Gospod Bog vaš. Pa se onda vratite na nasledstvo svoje, koje vam je dao Mojsije, sluga Gospodnji, s ovu stranu Jordana k istoku, i držite ga. A oni odgovoriše Isusu, govoreći: Što si nam god zapovedio, činit ćemo, i kuda nas god pošlješ, ići ćemo. Slušat ćemo te kako smo slušali Mojsija. Samo neka Gospod Bog tvoj bude s tobom, kao što je bio s Mojsijem. Ko bi se protivio tvojoj zapovesti i ne bi slušao reči tvojih u svemu što mu zapovediš, neka se pogubi. Samo budi slobodan i hrabar. Glava 2. A Isus, sin Navin, posla iz Sitima potajno 2 uhode, rekavši im: Idite, vidite zemlju i Jerihon. I oni otidoše i dođoše u kuću jednoj bludnici, kojoj ime beše Rava, i počinuše onde. Ali bi javljeno caru Jerihonskom i kazano: Evo, ljudi dođoše ovamo noćas između sinova Izraeljevih da uhode zemlju. I posla car Jerihonski kravi i poruči: Izvedi ljude koji su došli k tebi i ušli u tvoju kuću, jer su došli da uhode svu zemlju. Ali žena, uzevši ona 2 čoveka, sakri ih, pa reče: Jest, istina je da su ljudi došli k meni, ali ja ne znah odakle behu. I kad se vrata zatvarahu u sumrak, ljudi iziđoše, ne znam kuda otidoše. Idite brzo za njima, stignućete ih. A ona ih beše izvela na krov i sakrila ih pod lan netrven koji beše razastrla po krovu. I ljudi pođoše za njima u poteru put Jordana do broda, i vrata se zatvoriše kad iziđe potera za njima. Oni pak još ne behu pospali, a ona dođe k njima na krov i reče im: Znam da vam je Gospod dao ovu zemlju, jer nas popade strah od vas, i prepali su se od vas svi koji žive u ovoj zemlji. Jer čusmo kako je Gospod osušio pred vama Crveno more kad iziđoste iz Misira, i šta ste učinili od 2 cara Amorejska koji behu preko Jordana, od Siona i Oga koje pobiste. I kad to čusmo, rastopi se srce naše, i ni u kome već nema junaštva od straha vašega. Jer je Gospod Bog vaš, Bog gore na nebu i dole na zemlji.
nego sada zakunite mi se Gospodom da ćete učiniti milost domu oca mojega, kao što ja vama učinih milost. I dajte mi znak istinit, da ćete sačuvati život mojemu ocu i mojoj materi i mojoj braći i mojim sestrama i svima njihovima, i da ćete izbaviti duše naše od smrti. A ljudi joj odgovoriše, mi ćemo izginuti za vas ako ne izdate ove naše stvari. I kad nam Gospod da ovu zemlju, učinit ćemo ti milost i veru. Tada ih ona spusti kroz prozor po konopcu, jer kuća njezina beše na zidu gradskom, i ona na zidu nastavaše. I reče im, idite u goru da ne naiđe na vas potera, i onda se krijte 3 dana, dokle se ne vrati potera, pa onda idite svojim putem. A ljudi joj rekoše, bit ćemo prosti od ove tvoje zakletve kojom si nas zaklela. Evo, kad dođemo u zemlju, veži ovu vrpcu od skerleta na prozor kroz koji si nas spustila i skupi kod sebe u tu kuću oca svojega i mater i braću i sav dom oca svojega. I ko bi god izašao iz tvoje kuće, krv njegova neka bude na njegovu glavu, a mi da nismo krivi. Ako god bude s tobom u kući, krv njegova neka dođe na naše glave ako ga se ko rukom dotakne. Ali ako izdaš ovu stvar našu, tada ćemo biti prosti od tvoje zakletve kojom si nas zaklela. A ona odgovori, kako rekoste, tako neka bude. Tada ih pusti i otidoše, i ona veza vrpcu od skerleta na prozor. A oni otišavši dođoše u goru i ostaše onde 3 dana, dokle se ne vrati potera, jer ih potera tražaše po svim putevima, ali ih ne nađe. I vratiše se ona 2 čoveka i sišavši iz gore, prebrodiše i dođoše k Isusu sinu Navinu i pripovediše mu sve što im se dogodilo. I rekoše Isusu, zaista dao nam je Gospod u ruke svu tu zemlju, i svi stanovnici one zemlje uplašili su se od nas. Glava 3. I usta Isus ujutro rano i kretoše se od Sitima i dođoše do Jordana, on i svi sinovi Izraeljevi, i noćiše onde i ne pređoše. A posle 3 dana prođoše upravitelji kroz oko i zapovediše narodu govoreći, kad vidite kovčeg zaveta Gospoda Boga svojega i sveštenike levite gde ga nose, pođite i vi s mesta svojega i idite za njim. Ali neka bude daljina između vas i njega do 2000 lakata. Bliže do njega ne primičite se, da biste poznali put kojim ćete ići, jer još nikada niste išli tim putem. I Isus reče narodu, osveštajte se, jer će sutra učiniti Gospod čudesa među vama. Potom reče Isus sveštenicima govoreći, uzmite kovčeg zavetni i idite pred narodom. I uzeše kovčeg zavetni i pođoše pred narodom. A Gospod reče Isusu, danas te počinjem uzvišavati pred svim Izraeljem, da poznaju da ću i s tobom biti kao što sam bio s Mojsijem. Zato ti zapovedi sveštenicima koji nose kovčeg zavetni i reci, kad dođete na kraj vode Jordana, stanite u Jordanu. I reče Isus sinovima Izraeljevim, pristupite ovamo i čujte reči Gospoda Boga svojega. Potom reče Isus, po ovom ćete poznati da je Bog živi posred vas i da će doista odagnati ispred vas Hananeje i Heteje i Jeveje, i Ferezeje i Gergeseje, i Amoreje i Jevuseje. Evo kovčeg zaveta Gospoda svoj zemlji poći će pred vama preko Jordana. Zato sada izaberite 12 ljudi iz plemena Izraeljeva, po jednoga čoveka iz svakoga plemena. I čim sveštenici noseći kovčeg zaveta Gospoda svoj zemlji, stanu nogama svojim u vodi Jordanskoj, voda će se u Jordanu rastupiti, te će voda koja teče ozgo stati u gomilu. I kad se podiže narod iz šatora svojih da pređe preko Jordana, i sveštenici ponesoše kovčeg zavetni pred narodom. I kad oni što nošahu kovčeg dođoše do Jordana i sveštenici noseći kovčeg okvasiše noge svoje na kraju vode, jer je Jordan pun preko bregova svojih za vreme žetve, ustavi se voda što tecijaše ozgo i stade u jednu gomilu vrlo nadaleko, od grada Adama koji je kraj Zaretana, a što tecijaše dole u more kraj polja, more slano, oteče sasvim. I narod prelažaše prema Jerihonu. A sveštenici koji nošahu kovčeg zaveta Gospodnjega
stajahu na suhu usred Jordana tvrdo, i sav Izraelj iđaše po suhu, dokle sav narod ne pređe preko Jordana. Glava 4. A kad sav narod pređe preko Jordana, reče Gospod Isusu govoreći: Izberite iz naroda 12 ljudi, po jednoga čoveka iz svakog plemena, i zapovedite im i recite: Uzmite odavde isred Jordana s mesta gde stoje nogama svojim sveštenici 12 kamena, i odnesite ih sa sobom i metnite ih onde gde ćete noćas noćiti. Tada dozva Isus 12 ljudi koji beše odredio između sinova Izraeljevih, po jednoga čoveka iz svakoga plemena. I reče im Isus: Idite pred kovčeg Gospoda Boga svojega usred Jordana i uzmite svaki po jedan kamen na rame svoje, prema broju plemena sinova Izraeljevih, da bude znak među vama. Kad vas posle zapitaju sinovi vaši govoreći: Šta će vam to kamenje? Recite im: Jer se voda u Jordanu rastupi pred kovčegom zaveta Gospodnjega. Kad prelažaše preko Jordana, rastupi se voda u Jordanu. I ovo je kamenje spomen sinovima Izraeljevim doveka. I učiniše sinovi Izraeljevi kako zapovedi Isus. I uzeše 12 kamena isred Jordana, kako beše rekao Gospod Isusu, prema broju plemena sinova Izraeljevih. I odnesoše ih sa sobom na noćište i metnuše ih onde. A i usred Jordana postavi Isus 12 kamena na mestu gde stajahu nogama svojim sveštenici noseći kovčeg zavetni, i onde ostaše do danas. Sveštenici pak koji nošahu kovčeg stajahu usred Jordana, dokle se ne svrši sve što beše Gospod zapovedio Isusu da kaže narodu, sasvim kako beše Mojsije zapovedio Isusu. I narod pohite i pređe, a kad pređe sav narod, onda pređe i kovčeg Gospodnji i sveštenici, a narod gledaše. Pređoše i sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasijina pod oružjem pred sinovima Izraeljevim, kao što im beše kazao Mojsije. Oko 40.000 naoružanih pređoše pred Gospodom preko Jordana na boj u polje Jerihonsko. Taj dan uzvisi Gospod Isusa pred svim Izraeljem, i bojahu ga se kao što su se bojali Mojsija, svega veka njegova. I reče Gospod Isusu govoreći: Zapovedi sveštenicima koji nose kovčeg od svedočanstva, neka iziđu iz Jordana. I zapovedi Isus sveštenicima govoreći: Iziđite iz Jordana. A čim sveštenici koji nošahu kovčeg zaveta Gospodnjega iziđoše isred Jordana i stadoše na suvo nogom svojom sveštenici, odmah se povrati voda u Jordanu na mesto svoje i poteče kao i pre povrh svih bregova svojih. A iziđe narod iz Jordana 10. dana 1. meseca i stadoše u oko u Galgalu s istoka Jerihonu. A onih 12 kamena što iznesoše iz Jordana postavi Isus u Galgalu i reče sinovima Izraeljim govoreći: Kad unapredak zapitaju sinovi vaši oce svoje govoreći: Šta će to kamenje? Tada obavestite sinove svoje i recite im: Suvim pređe Izraelj preko ovoga Jordana, jer Gospod Bog vaš osuši Jordan pred vama dokle pređoste, kao što je učinio Gospod Bog vaš od Crvenog mora, osušivši ga pred nama dokle pređosmo. Da bi poznali svi narodi na zemlji da je ruka Gospodnja krepka, da biste se svagda bojali Gospoda Boga svojega. Glava 5. A kad čuše svi carevi Amorejski koji bijahu s ovu stranu Jordana k zapadu, i svi carevi Hananski koji bijahu pokraj mora, da je Gospod osušio Jordan pred sinovima Izraeljevim dokle pređoše, rastopi se srce u njima i neste u njima junaštva od straha sinova Izraeljevih. U to vreme reče Gospod Isusu: Načini oštre nože i obreži opet sinove Izraeljeve. I načini Isus oštre nože i obreza sinove Izraeljeve na brdašcu Aralotu. A ovo je uzrok zašto ih Isus obreza. Sav narod što iziđe iz Misira, sve muškinje, svi ljudi, vojnici, pomreše u pustinji na putu, pošto iziđoše iz Misira. Jer beše obrezan sav narod koji iziđe, ali ne obrezaše nikoga u narodu koji se rodi u pustinji na putu, pošto iziđoše iz Misira. Jer 40 godina
iđahu sinovi Izraeljevi po pustinji dokle ne pomre sav narod, ljudi vojnici što iziđoše iz Misira, jer ne slušaše glasa Gospodnjega, te im se zakle Gospod da im neće dati da vide zemlju, za koju se zakleo Gospod ocima njihovim da će nam je dati, zemlju gdje teče mleko i med. I na mesto njihovo podiže sinove njihove, njih obreza Isus, jer bijahu neobrezani, jer ih ne obrezaše na putu. A kad se sav narod obreza, ostaše na svom mestu u okolu dokle ne ozdraviše. Tada reče Gospod Isusu: danas skidoh s vas sramotu misirsku. I prozva se ono mesto Galgal do današnjega dana. I sinovi Izraeljevi stojeći u okolu u Galgalu slaviše Pashu 14. dana onoga meseca uveče u polju Jerihonskom. I sutradan posle Pashe jedoše od žita one zemlje, hlebove presne i zrna pržena isti dan. I presta mana sutradan, pošto jedoše žita one zemlje, i već više ne imaše mane sinovi Izraeljevi, nego jedoše od roda zemlje Hananske one godine. I kad Isus bijaše kod Jerihona, podiže oči svoje i pogleda, a to čovek stoji prema njemu s golim mačem u ruci. I pristupi k njemu Isus i reče mu: jesi li naš ili naših neprijatelja? A on reče: nisam, nego sam vojvoda vojske Gospodnje. Sada dođoh. I Isus pade ničice na zemlju i pokloni se i reče mu: šta zapoveda Gospodar moj sluzi svojemu? A vojvoda vojske Gospodnje reče Isusu: izuj obuću s nogu svojih, jer je mesto gde stojiš sveto. I učini Isus tako. Glava 6. A Jerihon se zatvori i čuvaše se od sinova Izraeljevih. Niko ne izlažaše, niti ko ulažaše. A Gospod reče Isusu: evo dajem ti u ruke Jerihon i cara njegova i junake njegove. Zato obiđite oko grada svi vojnici, idući oko grada jedanput na dan. Tako učini 6 dana. A 7 sveštenika neka nose 7 truba od rogova ovnujskih pred kovčegom. A 7. dana obiđite oko grada 7 puta, i sveštenici neka trube u trube. Pa kad otežući za trube u rogove ovnujske, čim čujete glas od truba, neka poviče sav narod iza glasa, i zidovi će gradski popadati na svojem mestu, a narod neka ulazi svaki naprema se. Tada Isus, sin Navin, dozva sveštenike i reče im: uzmite kovčeg zavetni, a 7 sveštenika neka nose 7 truba od rogova ovnujskih pred kovčegom Gospodnjim. A narodu reče: idite i obiđite oko grada, i vojnici neka idu pred kovčegom Gospodnjim. A kad Isus reče narodu, 7 sveštenika noseći 7 truba od rogova ovnujskih pođoše pred Gospodom i zatrubiše u trube, a kovčeg zaveta Gospodnjega pođe za njima. A vojnici pođoše pred sveštenicima koji trubljahu u trube, a ostali pođoše za kovčegom, idući trubljahu u trube. A narodu zapovedi Isus govoreći: ne vičite i nemojte da vam se čuje glas, i ni jedna reč da ne iziđe iz usta vaših do dana kad vam ja kažem: vičite, tada ćete vikati. Tako obiđe kovčeg Gospodnji oko grada jednom, pa se vratiše u oko i noćiše u okolu. A sutradan usta Isus rano i sveštenici uzeše kovčeg Gospodnji. I 7 sveštenika noseći 7 truba od rogova ovnujskih iđahu pred kovčegom Gospodnjim. I idući trubljahu u trube, a vojnici iđahu pred njima, a ostali iđahu za kovčegom Gospodnjim. Idući trubljahu u trube i obiđoše oko grada jednom drugog dana, pa se vratiše u oko i tako učiniše 6 dana. A 7. dana ustaše zorom i obiđoše oko grada isto onako 7 puta. Samo toga dana obiđoše oko grada 7 puta. A kad bi 7. put da zatrube sveštenici u trube, Isus reče narodu: vičite, jer vam Gospod dade grad. A grad da bude proklet Gospodu i što je god u njemu. Samo rava bludnica neka ostane u životu i svi koji budu kod nje u kući, jer sakri poslanike koje bijasmo poslali. Ali se čuvajte od prokletih stvari, da i sami ne budete prokleti uzevši što prokleto.
i da ne navučete prokletstvo na oko Izraeljev i smetete ga. Nego sve srebro i zlato i posuđe od mjedi i od gvožđa neka bude sveto Gospodu. Neka uđi u riznicu Gospodnju. Tada povika narod i zatrubiše trube, i kad narod ču glas trubni i povika iza glasa, popadaše zidovi na mestu svom, i narod uđe u grad, svaki naprema se. I uzeše grad i pobiše kao prokleto oštrim mačem sve što beše u gradu, i žene, i ljude, i decu, i starce, i volove, i ovce, i magarce. A onoj dvojci što uhodiše zemlju reče Isus: idite u kuću one žene bludnice, izvedite nju i sve što je njezino, kao što ste joj se zakleli. I otišavši oni momci što uhodiše zemlju, izvedoše Ravu i oca joj, i mater joj, i braću joj, i što god beše njezino, i sav rod njezin izvedoše, i ostaviše ih iza okola Izraeljeva. A grad spališe ognjem, i što beše u njemu, samo srebro i zlato i posuđe od mjedi i od gvožđa metnuše u riznicu doma Gospodnjega. A Ravu bludnicu i dom oca njezina i sve što beše njezino ostaviše u životu Isus, i ona osta među Izraeljcima do danas, jer sakri poslanike koje posla Isus da uhode Jerihon. I u to vreme prokle Isus govoreći: proklet da je pred Gospodom čovek koji bi ustao da gradi ovaj grad Jerihon. Na prvencu svom osnovao ga i na mezimcu svom postavio mu vrata. I Gospod beše s Isusom i razglasi se ime njegovo po svoj zemlji. Glava 7. Ali se ogrešiše sinovi Izraeljevi o prokletinju, jer Ahan, sin Harmije, sina Zavdije, sina Zarina od plemena Judina, uze od prokletih stvari. Zato se razgnjevi Gospod na sinove Izraeljeve. A Isus posla ljude iz Jerihona u Gaj, koji beše blizu Vet Avena s istoka Vetilju. I reče im govoreći: idite i uhodite zemlju. I ljudi otidoše i uhodiše Gaj. I vrativši se k Isusu, rekoše mu: neka ne ide sav narod, do 2000 ljudi ili do 3000 ljudi neka ide, i osvojit će Gaj. Nemoj truditi svega naroda, jer ih je malo. I otide ih onamo iz naroda oko 3000 ljudi, ali pobegoše od Gajana. I Gajani posekoše ih do 36 ljudi, i goniše ih od vrata dori do Sivarima. I pobiše ih na strmeni, i rastopi se srce u narodu, i posta kao voda. A Isus razdre haljine svoje i pade licem na zemlju pred kovčegom Gospodnjim. I leža do večeri. On i starešine Izraeljeve, i posuše se prahom po glavi. I reče Isus: jao Gospode Bože, zašto prevede ovaj narod preko Jordana da nas predaš u ruke Amorejcima da nas pobiju? Oda htedosmo ostati preko Jordana. Jao Gospode, šta da kažem kad je Izrael obratio pleći pred neprijateljima svojim? Čuće Hananeji i svi stanovnici te zemlje i sleći će se oko nas i istrebit će ime naše sa zemlje. I šta ćeš učiniti od velikog imena svojega? A Gospod reče Isusu: ustani, što si pao na lice svoje? Zgrešio je Izrael i prestupio zavet moj koji sam im zapovedio. Jer uzeše od prokletih stvari i ukradoše i zatajiše i metnuše među svoje stvari. Zato neće moći sinovi Izraeljevi stajati pred neprijateljem svojim. Pleći će obrćati pred neprijateljem svojim, jer su pod prokletstvom. Neću više biti s vama, ako ne istrebite između sebe prokletinje. Ustani, osveštaj narod, i reci: osveštajte se za sutra, jer ovako veli Gospod Bog Izraeljev: prokletstvo je usred tebe, Izraelju. Nećeš moći stajati pred neprijateljima svojim, dokle ne uklonite prokletstva između sebe. Pristupit ćete ujutro po plemenima svojim, i koje pleme obliči Gospod, ono će pristupiti po porodicama svojim. I koju porodicu obliči Gospod, ona će pristupiti po domovima svojim. I koji dom obliči Gospod, pristupit će ljudi iz njega jedan po jedan. Pa ko se nađe u prokletstvu, neka se spali ognjem, i on i sve njegovo, jer prestupi zavet Gospodnji i učini bezakonje u Izraelju. I ustavši Isus ujutro rano, rečete: pristupi Izraelj po plemenima svojim. I obliči se pleme Judino. Potom rečete: pristupiše porodice Judine. I obliči se porodica Zarina. Potom rečete: pristupi porodica Zarina,
domaćin jedan po jedan, i obliči se Zavdija. I rečete pristupi njegov dom, ljudi jedan po jedan, i obliči se Ahan, sin Harmije, sina Zavdije, sina Zarina od plemena Judina. I reče Isus Ahanu, sine, hajde daj hvalu Gospodu Bogu Izraeljevu i priznaj pred njim i kaži mi šta si učinio, nemoj tajiti od mene. A Ahan odgovori Isusu i reče, istina je, ja zgreši Gospodu Bogu Izraeljevu i učinih tako i tako. Videh u plenu jedan lep plašt vavilonski i 200 sikala srebra i jednu šipku zlata od 50 sikala, pa se polakomih i uzeh. I eno je zakopano u zemlju usred mojega šatora i srebro ozdo. Tada Isus posla poslanike koji otrčaše u šator i gle beše zakopano u šatoru njegovu i ozdo srebro. I uzeše iz šatora i donesoše k Isusu i svim sinovima Izraeljevim i metnuše pred Gospoda. Tada Isus i s njim sav Izraelj uzeše Ahana, sina Zarina, i srebro, i plašt, i šipku zlata, i sinove njegove i kćeri njegove, i volove njegove i magarce njegove, i ovce njegove, i šator i sve što beše njegovo, i izvedoše u dolinu Ahor. I reče Isus, što si nas smeo? Gospod da te smete danas. I zasu ga kamenjem sav Izraelj, i spališe sve ognjem zasuši kamenjem. Potom nabacaše na nj veliku gomilu kamenja koja stoji i danas. I Gospod se povrati od žestine gnjeva svojega. Otuda se prozva ono mesto dolina Ahor do danas. Glava 8. Iza toga reče Gospod Isusu, ne boj se i ne plaši se. Uzmi sa sobom sav narod što je za boj, pa ustani i idi na Gaj. Evo predadoh ti u ruke cara Gajskoga i narod njegov i grad njegov i zemlju njegovu. I učini s Gajem i s carem njegovim kako si učinio s Jerihonom i njegovim carem, ali plen iz njega i stoku njegovu razgrabite zase. Namesti zasedu iza grada. I usta Isus i sav narod što beše za boj da idu na Gaj. I izabra Isus 30.000 junaka i posla ih noću i zapovedi im govoreći, gledajte vi koji ćete biti u zasedi iza grada, da ne budete vrlo daleko od grada, nego budite svi gotovi, a ja i sav narod što je sa mnom primaknućemo se ka gradu. Pa kad oni iziđu pred nas, mi ćemo kao i pre pobeći ispred njih. Te će oni poći za nama dokle ih ne odvojimo od grada, jer će reći beže ispred nas kao i pre. I mi ćemo bežati ispred njih. Tada vi iziđite iz zasede i isterajte iz grada što bude ostalo, jer će vam ga dati Gospod vašu ruke. A kad uzmete grad, zapalite ga ognjem po reči Gospodnjoj učinite. Eto, zapovedio sam vam. Tako ih posla Isus i oni otidoše u zasedu i stadoše između Vetilja i Gaja, sa zapada Gaju. A Isus prenoći onu noć među narodom. A ujutro usta Isus rano i prebroji narod, pa pođe sa starešinama Izraeljevim pred narodom na Gaj. I sva vojska što beše s njim pođe i primakavši se dođoše prema gradu i stadoše u oko sa severa Gaju. A bijaše dolina između njih i Gaja. I uzeo oko 5.000 ljudi i namesti ih u zasedu između Vetilja i Gaja sa zapada gradu Gaju. I kad se namesti sav narod, sva vojska što beše sa severa gradu i što beše u zasedi sa zapada gradu, iziđe Isus onu noć usred doline. I kad to vide car Gajski, ljudi u gradu pohitaše i uraniše i izađoše onaj čas u polje pred Izraelja u boj, car i sav narod njegov. A ne znađoše da ima zaseda za njim iza grada. Tada Isus i sav Izraelj, kao da ih pobiše, nagoše bežati k pustinji. A oni sazvaše sav narod što beše u gradu da ih teraju. I teraše Isusa i odvojiše se od svoga grada. I ne osta niko u Gaju ni u Vetilju da ne pođe za Izraeljem. I ostaviše grad otvoren i terahu Izraelja. Tada reče Gospod Isusu, digni zastavu što ti u ruci prema Gaju, jer ću ti ga dati u ruke. I podiže Isus zastavu što mu beše u ruci prema gradu. A oni što bijahu u zasedi odmah ustaše sa svojega mesta i potrčaše čim on podiže ruku svoju.
I uđoše u grad i uzeše ga, i brzo zapališe grad ognjem. A kad se Gajani obazreše, a to dim od grada dizaše se do neba, i ne imahu kuda bežati ni tamo ni amo. A narod koji bežaše u pustinju povrati se na one koji ga terahu. I Isus i sav Izraelj, videvši da je zaseda njihova uzela grad, i gde se diže dim od grada, vratiše se i udariše na Gajane. A oni iz grada iziđoše pred njih, te bijahu među Izraeljcima odovud i odonud, i pobiše ih tako da nijedan ne osta živ niti uteče. A cara Gajskoga uhvatiše živa i dovedoše k Isusu. A kad pobiše Izraeljci sve Gajane u polju, u pustinji kuda ih goniše i padoše svi od oštroga mača te se istrebiše, onda se vratiše svi Izraeljci u Gaj i isekoše što još beše u njemu oštrim mačem. A svih što izgiboše onaj dan, i ljudi i žena, beše 12.000 samih Gajana. I Isus ne spusti ruke svoje koju beše podigao sa zastavom, dokle ne pobiše sve stanovnike Gajske. Samo stoku i plen iz grada onoga razgrabiše Izraeljci zase, kao što beše Gospod zapovedio Isusu. I Isus spali Gaj i obrati ga u gomilu večnu i u pustoš do današnjega dana. A cara Gajskoga obesi na drvo i ostavi do večera. A o zahodu sunčanom zapovedi Isus te skidoše telo njegovo s drveta i baciše pred vrata gradska. I nabacaše na nj veliku gomilu kamenja koja stoji i danas. Tada Isus načini oltar Gospodu Bogu Izraeljevu na gori Evalu, kao što beše zapovedio Mojsije, sluga Gospodnji, sinovima Izraeljevim. Kao što piše u knjizi zakona Mojsijeva, oltar od celoga kamenja, preko kojega nije prevučeno gvožđe. I prinesoše na njemu žrtve paljenice Gospodu, i prinesoše žrtve zahvalne. I prepisa onde na kamenju zakon Mojsijev koji je napisao sinovima Izraeljevim. I sav Izraelj i starešine njegove i upravitelji i sudije njegove stadoše s obe strane kovčega, prema sveštenicima levitima koji nošahu kovčeg zaveta Gospodnjega. I stranac i domorodac, polovina prema gori Garizinu, a polovina prema gori Evalu, kao što beše zapovedio Mojsije, sluga Gospodnji, da blagoslovi narod Izraeljev najpre. I potom pročita sve reči zakona, blagoslovi prokletstvo, sve kako je napisano u knjizi zakona. Ne bi ni jedne reči od svega što je Mojsije napisao, koje ne pročita Isus pred svim zborom Izraeljevim, i ženama, i decom, i strancima koji iđahu među njima. Glava 9. A kad to čuše svi carevi koji bijahu s ovu stranu Jordana, po brdima i po dolinama i po svemu bregu velikoga mora dori do Livana, Hetein i Amorein, Hananein, Ferezein, Jevein i Jevusein, skupiše se svi da se složno biju s Isusom i s Izraeljem. A koji življahu u Gavaonu čuvši šta učini Isus od Jerihona i od Gaja, učiniše i oni prevaru, jer otidoše i načiniše se poslanici i uzeše stare torbe na svoje magarce i stare mehove vinske, poderane i iskrpljene, i obuću staru i iskrpljenu na noge svoje i haljine stare nase. I sav hleb što ponesoše na put beše suh i plesniv. I otidoše k Isusu u oko u Galgalu, i rekoše njemu i ljudima Izraeljcima, dođo smo iz daljne zemlje, hajde uhvatite veru s nama. A ljudi Izraeljci rekoše Jevejima, može biti da sedite usred nas, pa kako ćemo uhvatiti veru s vama? Ali oni rekoše Isusu, mi smo sluge tvoje. A Isus im reče, ko ste i otkuda idete? A oni mu rekoše, iz zemlje vrlo daljne dođoše sluge tvoje u ime Gospoda Boga tvojega, jer čusmo slavu njegovu i sve što je učinio u Misiru, i sve što je učinio dvojici careva amorejskih, koji bijahu s onu stranu Jordana, Sionu, caru Esevonskom, i Ogu, caru Vasanskom, koji beše u Astarotu. I rekoše nam starešine naše i svi stanovnici naše zemlje govoreći, uzmite brašnjenice na put i idite im na susret i recite im, mi smo sluge vaše, hajde uhvatite veru s nama. Ovo je hleb naš, vruć smo poneli na put od kuća svojih kad smo pošli pred vas, a sad eto, osušio se i uplesnivio. A ovo su mehovi vinski, nali smo nove i eto su se već poderali.
i haljine naše i obuća naša ovetša od daljnoga puta. I poverovaše ljudi po brašnjenici, a ne upitaše Gospoda šta će reći. I Isus učini s njima mir i zadade im veru da će ih ostaviti u životu. I zakleše im se knezovi od zbora. Ali posle 3 dana, kad uhvatiše veru s njima, čuše da su im susedi da žive usred njih. Jer pođoše sinovi Izraeljevi i dođoše u gradove njihove 3. dan. A gradovi im bijahu Gavaon i Kefira i Virot i Kirjat Jarim. I ne pobiše ih sinovi Izraeljevi, jer im se knezovi od zbora zakleše Gospodom Bogom Izraeljevim. Ali sav zbor vikaše na knezove. Tada svi knezovi rekoše svemu zboru: mi smo im se zakleli Gospodom Bogom Izraeljevim, zato sada ne možemo dirati u njih. Učinimo im to i ostavimo ih u životu, da ne dođe gnjev na nas radi zakletve kojom im se zaklesmo. Još im rekoše knezovi: neka ostanu u životu, pa neka seku drva i nose vodu svemu zboru, kako im knezovi kazaše. Potom ih dozva Isus i reče im govoreći: zašto nas prevariste i rekoste, vrlo smo daleko od vas, kad eto živite usred nas? Zato sada da ste prokleti, da ste doveka robovi i da sečete drva i nosite vodu za dom Gospoda Boga mojega. A oni odgovoriše Isusu i rekoše: doista je bilo javljeno slugama tvojim, kako je zapovedio Gospod Bog tvoj Mojsiju, sluzi svojemu, da vam da svu ovu zemlju i da istrebi sve stanovnike ove zemlje ispred vas. Stoga se vrlo pobojasmo životu svojemu od vas i učinismo tako. A sada eto smo ti u ruku. Čini što misliš da je dobro i pravo da s nama učiniš. I učini im tako i sačuva ih od ruku sinova Izraeljevih, te ih ne pobiše. I odredi ih Isusu taj dan da seku drva i nose vodu zboru i za oltar Gospodnji do današnjega dana, na mestu koje izabere. Glava 10. A kad ču Adonisedek, car Jerusalimski, da je Isus uzeo Gaj i raskopao ga, kao što je učinio s Jerihonom i s njegovim carem, tako da je učinio i s Gajem i s njegovim carem, i da su Gavaonjani učinili mir s Izraeljem i stoje usred njih, uplaši se vrlo. Jer Gavaon beše veliki grad, kao kakav carski grad, i beše veći od Gaja, i svi ljudi u njemu bijahu hrabri. Zato posla Adonisedek, car Jerusalimski, Koamu, caru Hevronskom, i k Piramu, caru Jarmutskom, i k Jafiji, caru Lahiskom, i k Daviru, caru Jeglonskom, i poruči: hodite k meni i pomozite mi da udarimo na Gavaon, jer učini mir s Isusom i sa sinovima Izraeljevim. I skupi se i pođe 5 careva amorejskih, car Jerusalimski, car Hevronski, car Jarmutski, car Lahiski, car Jeglonski. Oni i sva vojska njihova, i stavši u oko pod Gavaon, počeše ga biti. Tada Gavaonjani poslaše k Isusu u oko u Galgalu i rekoše: nemoj dignuti ruku svojih sa sluga svojih. Hodi brzo k nama, izbavi nas i pomozi nam, jer se skupiše na nas svi carevi amorejski koji žive u gorama. I iziđe Isus iz Galgala, on i s njim sav narod što beše za boj, svi junaci. I Gospod reče Isusu: ne boj ih se, jer ih dadoh tebi u ruke. Nijedan ih se neće održati pred tobom. I Isus udari na njih iznenada, išavši celu noć od Galgala, i smete ih Gospod pred Izraeljem, koji ih ljuto pobi kod Gavaona, pa ih potera putem kako se ide u Vetoron, i sekoše ih do Azike i do Makide. A kad bežahu ispred Izraelja i behu niz vrlet Vetoronsku, baci Gospod na njih kamenje veliko iz neba dori do Azike, te ginjahu. I više ih izgibe od kamenja grdnoga nego što ih pobiše sinovi Izraeljevi mačem. Tada progovori Isus Gospodu onaj dan, kad Gospod predade Amorejca sinovima Izraeljevim. I reče pred sinovima Izraeljevim: stani sunce nad Gavaonom i meseče nad dolinom Elonskom. I stade sunce i ustavi se mesec, dokle se ne osveti narod neprijateljima svojim. Ne piše li to u knjizi istinitoga? I stade sunce nasred neba i ne naže k zapadu skoro za ceo dan. I ne bi takvoga dana ni pre ni posle, da Gospod posluša glas čovečiji, jer Gospod vojeva za Izraelja. I vrati se Isus i sav Izraelj s njim u oko u Galgal.
A onih 5 careva utekoše i sakriše se u pećinu kod Makide. I dođe glas Isusu. Nađe se 5 careva sakrivenih u pećini kod Makide. A Isus reče, privalite veliko kamenje na vrata pećini i namestite ljude kod nje da ih čuvaju. A vi ne stojte, nego gonite neprijatelje svoje i bijte ostatak njihov. Ne dajte im da uđu u gradove svoje, jer vam ih dade u ruke Gospod Bog vaš. A kad Isus i sinovi Izraeljevi prestaše biti ih u boju vrlo velikom, razbivši ih sasvim, a koji ih ostaše živi utekoše u tvrde gradove, vrati se sav narod zdravo u oko k Isusu u Makidu, i niko ne mače jezikom svojim na sinove Izraeljeve, ni na jednoga. Tada reče Isus, otvorite vrata od one pećine i izvedite k meni onih 5 careva iz pećine. I učiniše tako. I izvedoše k njemu onih 5 careva iz pećine, cara Jerusalimskoga, cara Hevronskoga, cara Jarmutskoga, cara Lahiskoga, cara Jeglonskoga. A kad izvedoše te careve k Isusu, sazva Isus sve ljude Izraeljce i reče vojvodama od vojske koje bijahu išle s njim, pristupite i stanite nogama svojim na vratove ovim carevima. I oni pristupiše i stadoše im na vratove nogama svojim. A Isus im reče, ne bojte se i ne plašite se, budite slobodni i hrabri, jer će tako učiniti Gospod svim neprijateljima vašim na koje zavojštite. Potom ih pobi Isus i pogubi ih i obesi ih na 5 drveta i ostaše viseći na drvetima do večera. A o zahodu sunčanom zapovedi Isus te ih skidoše s drveta i baciše ih u pećinu u koju se bijahu sakrili i metnuše veliko kamenje na vrata pećini koje osta onde do danas. Istoga dana uze Isus i Makidu i sve u njoj iseče oštrim mačem i cara njezina i njih pobi, sve duše koje behu u njoj ne ostavi nijednoga živa. I učini s carem Makidskim kao što učini s carem Jerihonskim. Potom otide Isus i sav Izraelj s njim iz Makide u Livnu i stade biti Livnu, pa i nju predade Gospodu ruke Izraelju i cara njezina. I iseče sve oštrim mačem, sve duše koje bijahu u njoj, ne ostavi u njoj ni jednoga živa. I učini s carem njezinim kao što učini s carem Jerihonskim. Potom otide Isus i sav Izraelj s njim iz Livne na Lahis i stade u oko pred njim i stade ga biti. I Gospod predade Lahisu ruke Izraelju i on ga uze sutradan i iseče sve oštrim mačem, sve duše što behu u njemu, isto onako kako učini s Livnom. Tada dođe Oram, car Gezerski, u pomoć Lahisu, ali pobi Isus njega i narod njegov da ne ostane jedan živ. Potom pođe Isus i sav Izraelj s njim iz Lahisa na Jeglon i stavši u oko prema njemu udariše nanj i uzeše ga isti dan i isekoše sve oštrim mačem, sve duše što bijahu u njemu pobi taj dan isto onako kao što učini s Lahisom. Potom se podiže Isus i sav Izraelj s njim iz Jeglona na Hevron i stadoše ga biti. I uzeše ga i isekoše oštrim mačem i cara njegova i sve gradove njegove i sve duše što bijahu u njima, ne ostavi ni jednoga živa, isto onako kako učini s Jeglonom. Zatrga sa svim dušama što behu u njemu. Potom se obrati Isus i sav Izraelj s njim na Davir i stade ga biti. I uze ga i cara njegova i sve gradove njegove i isekoše ih oštrim mačem, izgubiše sve duše što behu u njima, ne ostavi ni jednoga živa, kao što učini s Hevronom. Tako učini s Davirom i carom njegovim, i kao što učini s Livnom i carem njezinim. Tako pobi Isus svu zemlju, gore i južnu stranu, i ravnice i doline, i sve careve njihove, ne ostavi ni jednoga živa, nego sve duše žive zgubi, kao što beše zapovedio Gospod Bog Izraeljev. I pobi ih Isus od Kadis Varnije do Gaze, i svu zemlju Gosensku do Gavaona. A sve te careve i zemlju njihovu uze Isus u jedanput, jer Gospod Bog Izraeljev vojevaše za Izraelja. Potom se vrati Isus i sav Izraelj s njim u oko u Galgal. Glava 11. A kad to ču Javin, car Asorski, posla k Jovavu, caru Madonskom i k caru Simronskom i k caru Ahsavskom,
i k carevima koji bijahu na severu u gorama i po ravnicama na jugu od Hinerota i u dolini i u Nafat Doru na zapad, ka Hananeinu na istoku i zapadu i Amorejnu i Hetejnu i Ferezejnu i Jevusejnu u gorama i k Jevejnu pod Ermonom u zemlji Mispi. I iziđoše oni i sva vojska njihova s njima, mnogi narod kao pesak na bregu morskom, i konji i kola mnoga veoma. Svi ti carevi dogovoriše se i dođoše i stadoše zajedno u oko na vodi Meromu, da udare na Izraelja. A Gospod reče Isusu, ne boj ih se, jer sutra u ovo doba ja ću učiniti, te će svi biti pobijeni pred Izraeljem. Konjima njihovim ispresece žile i kola njihova popali ognjem. I iziđe Isus i sva vojska s njim na njih na vodu Merom iznenada i udariše na njih. I Gospod ih dade u ruke Izraelju, te ih razbiše i teraše ih do Sidona velikoga i do vode Misrefota i do polja Mispe na istok. I tako ih pobiše da ne ostaviše ni jednoga živa. I učini im Isus kako mu beše zapovedio Gospod, konjima njihovim ispreseca žile i kola njihova popali ognjem. I vrativši se Isus u to vreme uze Asor i ubi cara njegova mačem. A Asor beše pre glava svim tim carstvima. I pobiše sve živo što beše u njemu oštrim mačem sekući, te ne osta ništa živo. A Asor spališe ognjem. I sve gradove onih careva i sve careve njihove uze Isus i iseče ih oštrim mačem i pobi ih, kao što beše zapovedio Mojsije, sluga Gospodnji. Ali nijednoga grada koji osta u opkopima svojim ne popali Izraelj, osim samoga Asora koji spali Isus. A sav plen iz tih gradova i stoku pograbiše za sebe sinovi Izraeljevi. Samo ljude sve isekoše oštrim mačem, te ih istrebiše. Ne ostaviše ništa živa. Kako zapovedi Gospod Mojsiju, sluzi svojemu, tako Mojsije zapovedi Isusu, a Isus tako učini. Ništa ne izostavi od svega što beše Gospod zapovedio Mojsiju. I tako uze Isus svu tu zemlju, gore i sav južni kraj i svu zemlju Gosensku, i ravnicu i polje, goru Izraeljevu i ravnicu njegovu. Od gore Alaka koja se pruža k Siru do Val Gada u polju Livanskom, pod gorom Ermonom. I sve careve njihove zarobi i pobi ih i pogubi. Dugo vremena vojeva Isus na te careve. Ne bi nijednoga grada koji učini mir sa sinovima Izraeljevim, osim Jeveja koji življahu u Gavaonu, sve ih uzeše ratom. Jer od Gospoda bite otvrdnu srce njihovo da iziđu u boj na Izraelja, da bi ih potro i da im ne bi bilo milosti, nego da bi ih istrebio kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. U to vreme dođe Isus te istrebi Enakime iz Gora, iz Hevrona, iz Davira, iz Anava i iz sve gore Judine i iz sve gore Izraeljeve, s gradovima njihovim potro ih Isus. Nijedan Enakim ne osta u zemlji sinova Izraeljevih, samo u Gazi, u Gatu i u Azotu ostaše. Tako uze Isus svu zemlju, kao što beše kazao Gospod Mojsiju, i dade je u nasledstvo Izraelju prema delovima njihovim, po plemenima njihovim, i zemlja počinu od rata. Glava 12. A ovo su carevi zemaljski koje pobiše sinovi Izraeljevi i zemlju njihovu osvojiše s onu stranu Jordana k istoku, od potoka Arnona do gore Ermona i svu ravnicu k istoku. Sion, car Amorejski koji stajaše u Esevonu i vladaše od Aroira koji je na bregu potoka Arnona, i od polovine potoka i polovinom Galada do potoka Javoka, gde je međa sinova Amonskih. I od ravnice do mora Hinerotskoga k istoku i do mora uz polje, do mora Slanoga k istoku, kako se ide k Vecimotu i s juga pod goru Fazgu. I sused mu Og, car Vasanski koji beše, ostao od Rafaja i seđaše u Astarotu i u Edrainu, i vladaše gorom Ermonom i Salhom i svim Vasanom do međe Gesurske i Mahatske i polovinom Galada do međe Siona cara Esevonskoga. Njih pobi Mojsije, sluga Gospodnji i sinovi Izraeljevi. I tu zemlju dade Mojsije, sluga Gospodnji u nasledstvo plemenu Ruvimovu i plemenu Gadovu i polovini plemena Manasijina.
A ovo su carevi zemaljski koje pobi Isus sa sinovima Izraeljevim s onu stranu Jordana k zapadu, od Valgada u polju Livanskom pa do gore Alaka kako se ide k Siru. I tu zemlju dade Isus plemenima Izraeljevim u nasljedstvo prema delovima njihovim, po gorama i po ravnicama, po poljima i po dolinama i u pustinji i na južnom kraju, zemlju Hetejsku, Amorejsku i Hananejsku, Ferezejsku, Jevejsku i Jevusejsku. Car Jerihonski 1, car Gajski do Vetilja 1, car Jerusalimski 1, car Hevronski 1, car Jarmutski 1, car Lahiski 1, car Jeglonski 1, car Gezerski 1, car Davirski 1, car Gaderski 1, car Oramski 1, car Aradski 1, car od Livne 1, car Odolamski 1, car Makitski 1, car Vetiljski 1, car Tafuski 1, car Eferski 1, car Afečki 1, car Saronski 1, car Madonski 1, car Asorski 1, car Simron Meronski 1, car Ahsavski 1, car Tanaški 1, car Megitski 1, car Kedeski 1, car Jokneamski kod Karmela 1, car Dorski u Nafat Doru 1, car Gojimski u Galgalu 1, car Teraski 1, svega 31 car. Glava 13. A Isus već beše stari i vremenit, i reče mu Gospod: Ti si stari i vremenit, a zemlje je ostalo vrlo mnogo da se osvoji. Ovo je zemlja što je ostala, sve međe filistejske i sva gesurska, od Siora, koji je pred Misirom, do međe Akaronske na sever. To pripada Hananeima, 5 kneževina filistejskih: Gazejska, Azotska, Askalonska, Getejska i Akaronska i Aveji. S juga sva zemlja Hananejska i Meara, što pripada Sidoncima do Afeka, do međe Amorejske. I zemlja Givlejska i sav Livan k istoku, od Valgada pod gorom Ermonom pa do ulaska Ematskoga. Sve koji žive u toj gori od Livana do vode Misrefota, sve Sidonce ja ću oterati ispred sinova Izraeljevih. Samo je razdeliš drebom Izraelju u nasljedstvo, kao što sam ti zapovedio. Razdeli dakle tu zemlju u nasljedstvo među 9 plemena i polovinu plemena Manasina. Jer s drugom polovinom pleme Ruvimovo i Gadovo primiše svoj deo koji im dade Mojsije s onu stranu Jordana k istoku, kako im dade Mojsije sluga Gospodnji. Od Aroira koji je na bregu potoka Arnona i grada nasred potoka i svu ravnicu Medevsku do Devona. I sve gradove Siona, cara Amorejskoga, koji careva u Esevonu, do međe sinova Amonovih. I Galad, i među Gesursku, i Mahatsku, i svu goru Ermonsku, i sav Vasan do Salhe. Sve carstvo Ogovo u Vasanu, koji Og carova u Astarotu je Drajnu, i beše ostao od Rafaja, a Mojsije ih pobi i istrebi. Ali Gesureja i Mahateja ne izagnaše sinovi Izraeljevi, nego Gesureji i Mahateji ostaše među Izraeljem do danas. Samo plemenu Levijevu ne dade nasljedstva. Žrtve ognjene Gospoda Boga Izraeljeva jesu nasljedstvo njegovo, kao što mu je rekao. A dade Mojsije plemenu sinova Ruvimovih po porodicama njihovim, i međe im behu od Aroira koji je na bregu potoka Arnona, i grad koji je na sredi potoka, i sva ravan do Medeve. Esevon sa svim gradovima svojim u ravni, Devon i Vamotval i Vet-Valmeon, i Jasa i Kadimot i Mifat, i Kirjataim i Sivma i Zaret-Sar na gori kod doline, i Vet-Fegor i Jazdot Fazga i Vet-Jesimot, i svi gradovi u ravni i sve carstvo Siona cara Amorejskoga, koji carova u Esevonu, kojega ubi Mojsije s knezovima Madijamskim, Evijom i Rekamom i Surom i Urom i Revom, knezovima Sionovim koji življahu u onoj zemlji. I Valama sina Veorova vrača ubiše sinovi Izraeljevi mačem s drugima pobijenim. I behu međe sinova Ruvimovih i Jordan s međama svojim. To je nasljedstvo sinova Ruvimovih po porodicama njihovim, gradovi i sela njihova. I dade Mojsije plemenu Gadovu, sinovima Gadovim po porodicama njihovim. I behu im međe Jazir i svi gradovi Galatski i polovina zemlje sinova Amonovih do Aroira koji je prema Ravi, i od Esevona do Ramot Mispe,
i Vetonima, i od Mahanaima do međe Davirske. I u dolini Vet Aram, i Vet Nimra, i Sokot, i Safon, ostatak carstva Siona, cara Esevonskoga, Jordan i međa njegova do kraja mora Hinerotskoga, s onu stranu Jordana na istok. To je nasljedstvo sinova Gadovih po porodicama njihovim, gradovi i sela njihova. I dade Mojsije polovini plemena Manasijina i dobi polovina plemena sinova Manasijinih po porodicama svojim. Međa im beše od Mahanaima sav Vasan, sve carstvo Oga, cara Vasanskoga, i sva sela Jairova, što su u Vasanu 60 gradova. I polovina Galada i Astarot i Edrain, gradovi carstva Ogova u Vasanu. Dopadoše sinovima Mahira, sina Manasijina, polovini sinova Mahirovih po porodicama njihovim. To je što razdeli u nasljedstvo Mojsije u polju Moavskom s onu stranu Jordana prema Jerihonu na istoku. A plemenu Levijevu ne dade Mojsije nasljedstva. Gospod je Bog Izraeljev njihovo nasljedstvo, kao što im je rekao. Glava 14. A ovo je što dobiše nasljedstvo sinovi Izraeljevi u zemlji Hananskoj, što razdeliše u nasljedstvo Eleazar sveštenik i Isus sin Navin, i poglavari porodica otačkih po plemenima sinova Izraeljevih. Ždrebom deleći im nasljedstvo kao što zapovedi Gospod preko Mojsija među 9 plemena i polovinu plemena. Jer Mojsije dade nasljedstvo 2 plemenima i polovini plemena s ovu stranu Jordana, a Levitima ne dade nasljedstva među njima. Jer sinova Josifovih behu 2 plemena, Manasijino i Jefremovo, i Levitima ne dadoše dela u zemlji, osim gradova u kojima će živeti i podgrađa njihovih za stoku njihovu i za blago njihovo. Kako beše zapovedio Gospod Mojsiju, tako učiniše sinovi Izraeljevi i podeliše zemlju. A sinovi Judini dođoše k Isusu u Galgalu i reče mu Halev sin Jefonijin Kenezej: Ti znaš šta je kazao Gospod Mojsiju sluzi Božjemu zame i zate u Kadis Varniji. Bilo mi je 40 godina kad me posla Mojsije, sluga Gospodnji, iz Kadis Varnije da uhodim zemlju, i javih mu stvar kako mi je bilo u srcu. A braća moja što idoše sa mnom uplašiše srce narodu, ali se ja jednako drža Gospoda Boga svojega. I zakle se Mojsije onaj dan govoreći: Zaista zemlja po kojoj si hodio nogama svojima dopašće tebi u nasljedstvo i sinovima tvojim doveka, jer si se sasvim držao Gospoda Boga mojega. A sada, eto, sačuva me Gospod u životu, kao što je rekao. Ima već 45 godina kako to reče Gospod Mojsiju, kad Izrael iđaše po pustinji. I sad, eto, imam i danas 85 godina. I danas sam još te krepak, kao što sam bio kad me je Mojsije slao. Krepost mi je i sad onakva kakva je bila onda za boj, i da odlazim i dolazim. Zato daj mi sada ovu goru za koju je govorio Gospod u onaj dan, jer si čuo u onaj dan da su onde Enakimi i gradovi veliki i tvrdi, da ako bude Gospod sa mnom te ih isteram, kao što je Gospod kazao. I Isus ga blagoslovi i dade Hevron Halevu sinu Jefonijinu u nasljedstvo. Zato pripade Hevron Halevu sinu Jefonijinu Kenezeju u nasljedstvo do današnjega dana, jer se jednako držao Gospoda Boga Izraeljeva. A ime Hevronu bijaše pređe Kirjat Arva, a Arva bijaše velik čovjek među Enakimima, i zemlja počinu od rata. Glava 15. A ovo beše deo sinova Judinih po porodicama njihovim. Uz među Edomsku pustinje Sin k jugu na kraju južne strane. I beše im južna međa od kraja Slanoga mora od zaliva koji ide k jugu. A otuda ide na jug na brdo Akravim, prelazi preko Sina i pruža se od juga na Kadis Varniju i dopire do Esrona, a otuda ide na Adar i savija se na Karku. Otuda idući do Asalmona izlazi na potok Misirski i kraj toj međi udara u more. To vam je južna međa. A međa k istoku Slano more do kraja Jordana, a međa sa severne strane od zaliva morskoga do kraja Jordana. Odatle ide ta međa na Vet Oglu i pruža se od severa do Vet Arave. I odatle ide ta međa na kamen Voana sina Ruvimova. Odatle ide ta međa do Davira od doline Ahora i na sever ide na Galgal prema brdu Adumimskom na južnoj strani potoka.
Potom ide ta međa do vode En-Semesa i udara u studenac Rogil. Odatle ide ta međa preko doline sinova Enomovih pokraj Jevuseja s juga, a to je Jerusalim. Otuda ide međa na vrh gore koja je prema dolini Enomu k zapadu i koja je na kraj doline Rafajske k severu. Potom se savija međa s vrha te gore k izvoru vode Neftoje i izlazi na gradove u gori Efronu, a odatle se pruže međa do vala, a to je Kirjat Jarim. Potom ide međa od vala na zapad ka gori Siru i ide pokraj gore Jarima sa severa, a to je Hasalon, i spušta se na Bet Semes i dolazi do Tamne. I ide međa pokraj Akarona k severu i dopire do Sikrona i ide preko gore vala i pruža se do Javnila. I izlazi ta međa na more. A međa je zapadna pokraj Velikoga mora i njegovih međa. To su međe sinova Judinih unaokolo po porodicama njihovim. A Halevu sinu Jefonijinu dade Isus deo među sinovima Judinim, kao što mu zapovedi Gospod, Kirjat Arvu. A Arva je bio otac Enakov, i to je Hevron. I odatle izagna Halev 3 sina Enakova, Sesaja i Ahimana i Talmaja, sinove Enakove. I odatle otide na Davirane, a Davir se prezvaše Kirjat Sefer. I reče Halev, ko savlada Kirjat Sefer i uzme ga, daću mu za ženu Ahsu kćer svoju. I uze ga Gotonilo sin Kenezov, brat Halevov, i dade mu Ahsu kćer svoju za ženu. I kad polažaše, nagovaraše ga da ište polje u oca njezina, pa skoči s magarca. A Halev joj reče, šta ti je? A ona reče, daj mi dar, kad si mi dao suhe zemlje, daj mi i izvora vodenih. I dade joj izvore gornje i izvore donje. Ovo je nasledstvo plemena sinova Judinih po porodicama njihovim. Ovo su gradovi po krajevima plemena sinova Judinih, duž međe Edomske k jugu. Kavseil i Eder i Jagur, i Kina i Dimona i Adada, i Kades i Asor i Itnan, Zif i Telem i Valot, i Asor Adata i Kiriot, Esron je Asor, Amam i Sama i Molada, i Asar Gada i Esemon i Vetfalet, i Asar Sual i Virsaveja i Viziotija, Vala i Im i Asem, i Eltolad i Hesil i Orma, i Siklag i Madmana i Sansana, i Levaot i Sileim i Ain i Rimon, svega 29 gradova sa selima svojim. U ravni Estaol i Saraja i Jasna, i Zanoja i Enganim, Tafuja i Inam, Jarmut i Odolam, Sohot i Azika, i Sagarim i Aditaim i Gedira i Gedirotaim, 14 gradova sa selima svojim. Sevan i Adasa i Magdal-Gad, i Dilan i Mispa i Jokteil, Lahis i Vaskat i Jeglon, i Havon i Lamas i Hitlis, i Gedirot, Vet Dagon i Nama i Makida, 16 gradova sa selima svojim. Livna i Eter i Jasan, i Jefta, i Asna i Nesiv, i Keila i Ahziv i Marisa, 9 gradova sa selima svojim. Akaron sa selima i zaseocima. Od Akarona do mora sve što je pokraj Azota sa selima svojim. Azot sa selima i zaseocima. Gaza sa selima i zaseocima do potoka Misirskoga i do velikoga mora s međama. A u gori Samir i Jatir i Sohot, i Dana i Kirjat Sana, a to je Davir, i Anav i Estemon i Anim, i Gosen i Olon i Gilon, 11 gradova sa selima svojim. Arav i Duma i Esan, i Janum i Vet Tafuja i Afeka, i Humata i Kirjat Arva, a to je Hevron, i Sior, 9 gradova sa selima svojim. Maon Karmel i Zif i Juta, Jezreel i Jogdeam i Zanoja, Kain, Gavaja i Tamna, 10 gradova sa selima svojim. Alul, Vetsur i Gedor, i Marat i Vet Anot i Eltekon, 6 gradova sa selima svojim. Kirjat Val, to je Kirjat Jarim, i Rava, 2 grada sa selima svojim. U pustinji Vet Arava, Midin i Sehaha, i Nivsan i grad Soni i Engadija, 6 gradova sa selima svojim. A Jevuseja koji življah u Jerusalimu ne mogoše isterati sinovi Judini. Zato ostaše Jevuseji sa sinovima Judinim u Jerusalimu do danas. Glava 16.
I dopade deo sinovima Josifovim od Jordana kod Jerihona, od vode Jerihonske k istoku, na pustinju koja ide od Jerihona na goru Vetiljsku. A od Vetilja ide na Luz i dolazi do međe Arhijske do Atarota. Potom ide na zapad do međe Jefletske, pa do međe donjega Vet Orona i do Gezera i izlazi na more. Tako dobiše nasljedstvo sinovi Josifovi, Manasija i Jefrem. A beše međa sinovima Jefremovim po porodicama njihovim, beše međa nasljedstva njihova k istoku Atarot Adar do gornjeg Vet Orona. I izlazi međa na more kod Mihmete sa severne strane, pa se obrće međa k istoku do Tanat Silona i prolazi s istoka do Janohe. Potom slazi od Janohe do Atarota i Narata i došavši do Jerihona udara u Jordan. Od Tafuje ide međa k istoku do potoka Kane i izlazi na more. To je nasljedstvo plemena sinova Jefremovih po porodicama njihovim. A gradovi bejahu odvojeni sinovima Jefremovim u nasljedstvu sinova Manasijinih, svi gradovi sa selima svojim. A ne izagnaše Hananejina koji življaše u Gezeru, zato ostaše Hananeji među sinovima Jefremovim do danas, plaćajući danak. Glava 17. I dopade deo plemenu Manasijinu, a on beše prvenac Josifov. Mahiru, prvencu Manasijinu, ocu Galadovu, jer beše čovek junak, zato mu dopade Galad i Vasan. Dobiše deo i ostali sinovi Manasijini po porodicama svojim, sinovi Avijezerovi i sinovi Helekovi, i sinovi Azrilovi i sinovi Sihemovi, i sinovi Eferovi i sinovi Semidini, to su sinovi Manasije, sina Josifova, ljudi po porodicama svojim. A Salpad, sin Efera, sina Galada, sina Mahira, sina Manasijina, nije imao sinova nego kćeri, i ovo su imena kćerima njegovim: Mala i Nuja, Egla, Melha i Tersa. I one dođoše pred Eleazara sveštenika i pred Isusa sina Navina i pred knezove i rekoše: Gospod je zapovedio Mojsiju da nam se dade nasledstvo među braćom našom. I dade im Isus po zapovesti Gospodnjoj nasledstvo među braćom oca njihova. I dopade Manasiji 10 delova, osim zemlje Galatske i Vasanske, koje su s onu stranu Jordana. Jer kćeri Manasijine dobiše nasledstvo među sinovima njegovim, a zemlja Galatska dopade drugim sinovima Manasijinim. A međe Manasijina beše od Asira k Mihmeti, koja je prema Sihemu, potom ide ta međa nadesnog stanovnicima Entafujskim. A Manasijina je zemlja Tafujska, ali Tafuja na međi Manasijinoj pripada sinovima Jefremovim. Odatle slazi međa na potok Kanu, s južne strane toga potoka, i gradovi su Jefremovi među gradovima Manasijinim. A međa je Manasijina sa severne strane potoka i izlazi na more. S juga je Jefremovo, a sa severa Manasijino, a more im je međa. I s Asirom graniče na severu, a s Isaharom na istoku, jer je Manasijino u plemenu Isaharovu i Asirovu. Vetsan sa selima svojim i Ivleam sa selima svojim, i Dorani sa selima svojim i Endorani sa selima svojim, i Tanaši sa selima svojim i Megiđani sa selima svojim, ta 3 kraja. Ali sinovi Manasijini ne mogoše izagnati Hananeja iz tih gradova, nego Hananeji stadoše živeti u toj zemlji. Ali kad ojačaše sinovi Izraeljevi, udariše danak na Hananeje, ali ih ne izagnaše. A sinovi Josifovi rekoše Isusu govoreći: Zašto si nam dao u nasledstvo jedan deo i jedno uže, kad je nas množina i Gospod nas je blagoslovio do ovde? A Isus im reče: Kad vas je množina, idite u šumu i onda okrčite sebi u zemlji Ferezejskoj i Rafajskoj, ako vam je tesna gora Jefremova. A sinovi Josifovi rekoše: Neće nam biti dosta ova gora, a svi Hananeji koji žive u dolini imaju gvozdena kola, i oni koji su u Vetsanu i u selima njegovim, i oni koji su u dolini Jezreelskoj. A Isus reče domu Josifovu, Jefremu i Manasiji govoreći: Velik si narod i silan si, nećeš imati jednoga dela, nego gora neka bude tvoja. Ako je šuma i secije, pak ćeš imati međa njezine, jer ćeš izagnati Hananeje ako imaju gvozdena kola, ako i jesu jaki. Glava 18. I sabra se sav zbor sinova Izraeljevih u Silom.
I onda namestiše šator od sastanka, pošto pokoriše zemlju. Ali još bijaše sinova Izraeljevih 7 plemena, kojima ne bi dato nasledstvo. I Isus reče sinovima Izraeljevim: dokle ćete oklevati, te ne idete i uzmete zemlju koju vam je dao Gospod Bog otaca vaših? Izaberite između sebe po 3 čoveka iz svakog plemena, pa neka se dignu i prođu zemlju i neka je prepišu na nasledstva svoja, pa onda neka dođu k meni. I neka je razdele na 7 delova. Juda će ostati u svojim međama s juga, i dom će Josifov ostati u međama svojim sa severa. A vi prepišite zemlju na 7 delova i donesite amo k meni, da bacim ždreb za plemena vaša ovde pred Gospodom Bogom našim. Jer Leviti nemaju dela među vama, jer je sveštenstvo Gospodnje njihovo nasledstvo. A Gad i Ruvim i polovina plemena Manasijina primiše nasledstvo svoje s onu stranu Jordana na istoku, koje im dade Mojsije, sluga Gospodnji. Tada ustaše ljudi i pođoše. A Isus zapovedi ljudima koji otidoše da prepišu zemlju, govoreći: idite i prođite zemlju i prepišite je, pa onda dođite k meni, te ću baciti ždreb za vas ovde pred Gospodom u Silomu. I otidoše ljudi i prođoše zemlju i prepisaše je u knjigu selo po selo na 7 delova. Potom se vratiše k Isusu u oko u Silom. I Isus baci ždreb za njih u Silomu pred Gospodom. I onda podeli Isus zemlju među sinove Izraeljeve po delovima njihovim. I iziđe ždreb za plemena sinova Venjaminovih po porodicama njihovim i dođe međa delova njihova među sinove Judine i sinove Josifove. I bi im međa sa severa do Jordana, i ona ide pokraj Jerihona sa severa i pruža se na goru k zapadu i izlazi u pustinju Vet Aven. A odatle ide ta međa do Luza, s južne strane Luzu, a to je Vetilj, i slazi do Atarot Adara pokraj gore koja je s juga Vet Oronu donjemu. Otuda izlazi međa i savija se pokraj mora k jugu od gore, koja je prema Vet Oronu na jug, i izlazi na Kirjat Val, a to je Kirjat Jarim, grad sinova Judinih. To je zapadna strana. A južna strana od kraja Kirjat Jarima izlazi ta međa k zapadu, pa ide na izvor vode Neftoje. I slazi ta međa na kraj gore koja je prema dolini sinova Enomova, a u dolini Rafajskoj k zapadu ide preko doline Enomove pokraj Jevuseja k jugu i slazi na izvor Rogil. Potom se obrće od severa i ide na En-Semes, a otuda ide na Galilot koji je prema gori Adumimskoj i slazi na kamen Voana, sina Ruvimova. Otuda ide stranom koja je prema Aravi k severu i slazi u Aravu. Potom ide pokraj Vet Ogle k severu i udara u zaliv Slanoga mora sa severne strane do kraja Jordana na jugu. To je južna međa. A Jordan je međa s istočne strane. To je nasledstvo sinova Venjaminovih s međama njihovim unaokolo po porodicama njihovim. A gradovi plemena sinova Venjaminovih po porodicama njihovim jesu Jerihon i Vet Ogla i Emek Kesis, i Vet Arava i Semaraim i Vetilj, i Avin i Fara i Ofra, i Hefar Amona i Ofnija i Gava, 12 gradova sa selima svojim, Gavaon i Rama i Virot, i Mispa i Hefira i Mosa i Rekem i Jerfail i Tarala, i Sila, Elef i Jeus, a to je Jerusalim, Gavat Kirjat, 14 gradova sa selima svojim. To je nasledstvo sinova Venjaminovih po porodicama njihovim. Glava 19. Potom iziđe drugi ždreb za Simeuna, pleme sinova Simeunovih po porodicama njihovim. I bi nasledstvo njihovo usred nasledstva sinova Judinih. I dopade im u nasledstvo Virsaveja i Saveja i Molada, i Jasar Sual, i Vala i Asem, i Eltolad, i Vetul i Orma, i Siklag, i Vet Markavot, i Jasar Susa, i Vet Levaot, i Saruen, 13 gradova sa selima svojim, Ajin, Remon i Eter, i Jasan, 4 grada sa selima svojim. I sva sela što bijahu oko tih gradova dori do vala Tvira, a to je Ramat južni, to je nasledstvo plemena sinova Simeunovih po porodicama njihovim. Od dela sinova Judinih dopade nasledstvo sinovima Simeunovim, jer deo sinova Judinih beše velik za njih.
Zato sinovi Simeunovi dobiše nasledstvo na njihovom nasledstvu. Potom iziđe treći ždreb za sinove Zavulonove po porodicama njihovim i međa nasledstvu njihovu bi do Sarida. A odatle ide međa njihova pokraj mora ka Maralu i dopire do Davaseta i ide na potok koji je prema Jokneamu, pa se okreće od Sarida na istok do međe Kislot Tavorske i ide na Davrat i izlazi do Jafe. Otuda ide opet k istoku do Gita Efera, a to je Itakasin, i izlazi na Remon Metorar, a to je Neja. Otuda se savija međa k severu na Anatot i izlazi u dolinu Jeftajl, s Katatom i Snalalom i Simronom i Idalom i Vitlejemom 12 gradova sa selima svojim. To je nasledstvo sinova Zavulonovih po porodicama njihovim. To su gradovi i sela njihova. Za Isahara iziđe ždreb četvrti za sinove Isaharove po porodicama njihovim. A međa im bi Jezreel i Kesulot i Sunim i Aferaim i Seon i Anaharat i Ravit i Kision i Aves i Remet i En Ganim i En Ada i Vet Fasis. A otuda ide međa na Tavor i na Sahasimu i Vet Semes i udara u Jordan. 16 gradova sa selima svojim. To je nasledstvo plemena sinova Isaharovih po porodicama njihovim. To su gradovi i sela njihova. Potom iziđe ždreb peti za pleme sinova Asirovih po porodicama njihovim. I međe im bi Helkat i Alija i Veten, i Ahsaf i Alameleh i Ahmad i Misal. I pruža se do Karmela k moru i do Sihor Livnata. I odatle se savija k istoku na Vet Dagon i dopire do Zavulana i do doline Jeftajla k severu i do Vetemeka i Najla i ide do Havula nalevo. I Hevron i Reov i Amon i Kana dori do Sidona velikoga. Otuda se savija međa na Ramu i do tvrdoga grada Tira, a otuda se savija na Osu i izlazi na more pokraj dela Ahsivskoga. I Jama i Afek i Reov, 22 grada sa selima svojim. To je nasledstvo plemena sinova Asirovih po porodicama njihovim. To su gradovi i sela njihova. Za sinove Neftalimove iziđe ždreb šesti za sinove Neftalimove po porodicama njihovim. I međa im bi od Elafa i od Alona do Sananima i od Adima Nekeva i Javnila do Lakuma i izlazi na Jordan. Potom se obrće međa na zapad, Kaznot Tavoru i ide na Ukok i dopire do Zavulona s juga i do Asira sa zapada i do Jude na Jordanu s istoka. A tvrdi su gradovi Sidim, Ser i Amat, Rakat i Hinerot, i Adama i Rama i Asor i Kedes i Edrej i En Asor, i Iron Migdalil, Orem i Vet Anan i Vet Semes, 19 gradova sa selima svojim. To je nasledstvo plemena sinova Neftalimovih po porodicama njihovim. To su gradovi sa selima svojim. 7. ždreb iziđe za pleme sinova Danovih po porodicama njihovim. I međa nasledstvu njihovu bi Sara i Estaol i Ir Semes, i Salavin i Ajalon i Jetla, i Elon i Tamnata i Jakaron, i Eltekon i Giveton i Valat, i Jud i Vani Varak i Gat Rimon, i Mejarkon i Rakon s međama svojim prema Jopi. Ali međe sinova Danovih iziđoše male za njih. Zato iziđoše sinovi Danovi i udariše na Lesem i uzeše ga i pobiše oštrim mačem i osvojiše ga i naseliše se u njemu. I Lesem prozvaše Dan po imenu Dana, oca svojega. To je nasledstvo plemena sinova Danovih po porodicama njihovim. To su gradovi i sela njihova. A kad podeliše zemlju po međama njezinim, dadoše sinovi Izraeljevi nasledstvo Isusu sinu Navinu među sobom. Po zapovesti Gospodnjoj dadoše mu grad koji zaiska, tam na Carah u gori Jefremovoj, a on sagradi grad i naseli se u njemu. To su nasledstva koja je Eleazar sveštenik i Isus sin Navin i glavari porodica otačkih u plemenima sinova Izraeljevih podeliše ždrebom u Silomu pred Gospodom na vratima šatora od sastanka. I tako podeliše zemlju. Glava 20. Potom reče Gospod Isusu govoreći: Kaži sinovima Izraeljevim i reci: odredite gradove za utočišta za koje sam vam govorio preko Mojsija,
da onamo uteče krvnik koji ubije koga nehotice, ne misleći da vam budu utočišta od osvetnika. Pa kad ko uteče u koji od tih gradova, neka stane pred vratima gradskim i neka kaže starešinama onoga grada stvar svoju, pa neka ga prime k sebi i dadu mu mesto da sedi kod njih. I ako dođe za njim osvetnik, neka mu ne dadu krvnika u ruke, jer je nehotice ubio bližnjega, niti je premrzio na nj. Nego neka sedi u gradu onom dokle ne stane pred zbor na sud, do smrti poglavara svešteničkoga koji bude onda. Tada neka se krvnik vrati i ide u svoj grad i svojoj kući, u grad iz kojega je utekao. I odeliše Kedes u Galileji, u gori Neftalimovoj, i Sihem u gori Jefremovoj, i Kirijat Arvu, to je Hevron u gori Judinoj. A preko Jordana od Jerihona na istok odrediše Vosor u pustinji, u ravni od plemena Ruvimova, i Ramot u Galadu od plemena Gadova, i Golan u Vasanu od plemena Manasina. To su gradovi određeni svim sinovima Izraeljevim i došljaku koji se bavi među njima, da uteče u njih kogod ubije koga nehotice i da ne pogine od ruke osvetnikove, dokle nestane pred zbor. Glava 21. Tada dođoše glavari otačkih porodica levitskih Keleazaru svešteniku i Kisusu sinu Navinu i glavarima porodica otačkih i plemenima sinova Izraeljevih. I rekoše im u Silomu u zemlji Hananskoj govoreći: Gospod je zapovedio preko Mojsija da nam se dadu gradovi gdje ćemo živeti i podgrađa njihova za stoku našu. I dadoše sinovi Izraeljevi levitima od nasledstva svojega po zapovesti Gospodnjoj ove gradove i podgrađa njihova. Iziđe ždreb za porodice Katove i dopade sinovima Arona sveštenika između levita ždrebom 13 gradova od plemena Judina i od plemena Simeunova i od plemena Venijaminova. A ostalim sinovima Katovim dopade ždrebom 10 gradova od porodica plemena Jefremova i od plemena Danova i od polovine plemena Manasina. A sinovima Girsonovim dopade ždrebom od porodica plemena Isaharova i od plemena Asirova i od plemena Neftalimova i od polovine plemena Manasina u Vasanu 13 gradova. Sinovima Merarijevim po porodicama njihovim od plemena Ruvimova i od plemena Gadova i od plemena Zavulonova 12 gradova. Dadoše dakle sinovi Izraeljevi levitima te gradove i podgrađa njihova ždrebom, kao što beše zapovedio Gospod preko Mojsija. I dadoše od plemena sinova Judinih i od plemena sinova Simeunovih ove gradove koji se kazuju po imenima. I dopade sinovima Aronovim od porodice Katovih između sinova Levijevih, za koje pade prvi ždreb. Njima dopade Kirijat Arva, a Arva je otac Anakov, a taj je grad Hevron u gori Judinoj s podgrađem svojim unaokolo. A polje oko toga grada i sela njegova dadoše Halevu sinu Jefoninu u nasledstvo. Dadoše dakle sinovima Arona sveštenika grad za utočište krvniku Hevron s podgrađem i Livnu s podgrađem, i Jatir s podgrađem i Estemoju s podgrađem, i Olon s podgrađem i Davir s podgrađem, i Ain s podgrađem, i Jutu s podgrađem i Bet Semes s podgrađem, 9 gradova od ta dva plemena. A od plemena Venijaminova Gavaon s podgrađem i Gavaju s podgrađem, Anatot s podgrađem i Almon s podgrađem, 4 grada. Svega gradova sinova Arona sveštenika 13 gradova s podgrađima. A porodicama sinova Katovih, levitima, što ih još beše od sinova Katovih, dopadoše na njihov ždreb gradovi od plemena Jefremova. Dopade im grad za utočište krvniku Sihem s podgrađem u gori Jefremovoj i Gezer s podgrađem, i Kivsaim s podgrađem i Vet Oron s podgrađem, 4 grada. A od plemena Danova Eltekon s podgrađem, Giveton s podgrađem, Ajalon s podgrađem, Gat Rimon s podgrađem, 4 grada. A od polovine plemena Manasina Tanah s podgrađem i Gat Rimon s podgrađem, 2 grada. Svega 10 gradova s podgrađima dadoše porodicama sinova Katovih ostalim.
A sinovima Girsonovim između porodica levitskih dadoše od polovine plemena Manasina grad za utočište krvniku Golan u Vasanu s podgrađem i Vesteru s podgrađem 2 grada. A od plemena Isaharova Kison s podgrađem, Davrot s podgrađem, Jarmut s podgrađem, Enganim s podgrađem 4 grada. A od plemena Asirova Misal s podgrađem, Avdon s podgrađem, Helkat s podgrađem i Reov s podgrađem 4 grada. A od plemena Neftalimova grad za utočište krvniku Kedes u Galileji s podgrađem i Jamot Dor s podgrađem i Kartan s podgrađem 3 grada. Svega gradova sinova Girsonovih po porodicama njihovim 13 gradova s podgrađima. A porodicama sinova Merarijevih ostalim levitima dadoše od plemena Zavulonova Jokneam s podgrađem, Kartu s podgrađem, Divnu s podgrađem, Nalol s podgrađem 4 grada. A od plemena Ruvimova Vosor s podgrađem i Jazu s podgrađem, Kedimut s podgrađem i Mifat s podgrađem 4 grada. A od plemena Gadova grad za utočište krvniku Ramotu Galadu s podgrađem i Mehanaim s podgrađem, Esevon s podgrađem, Jazir s podgrađem, svega 4 grada. Sve ove gradove dadoše sinovima Merarijevim po porodicama njihovim, što još behu između porodica levitskih. I dođoše na ždreb njihov 12 gradova. Svega gradova levitskih u nasljedstvu sinova Izraeljevih beše 48 gradova s podgrađima. A svi gradovi imaju svoja podgrađa unaokolo, tako je u svakog grada. Tako dade Gospod Izraelju svu zemlju, za koju se zakle ocima njihovim da će im je dati, i naslediše je i naseliše se u njoj. I umiri ih Gospod od svuda unaokolo, kao što se zakleo ocima njihovim, i niko se ne održa pred njima od svih neprijatelja njihovih. Sve neprijatelje njihove predade im Gospod u ruke. Ništa ne izosta od svega dobra što beše obećao Gospod domu Izraeljevu. Sve se zbi. Glava 22. Tada sazva Isus sinove Ruvimove i sinove Gadove i polovinu plemena Manasina i reče im: Vi držaste sve što vam je zapovedio Mojsije sluga Gospodnji i slušaste glas moj u svemu što sam vam zapovedao. Ne ostaviste braće svoje dugo vremena do ovoga dana i dobro čuvaste zapovest Gospoda Boga svojega. A sada Gospod je Bog vaš smirio braću vašu, kako im je rekao. Sada dakle vratite se i idite u šatore svoje, u zemlju nasljedstva svojega koju vam je dao Mojsije, sluga Gospodnji, s onu stranu Jordana. Samo pazite dobro da vršite zapovest i zakon što vam je zapovedio Mojsije, sluga Gospodnji, da ljubite Gospoda Boga svojega i da hodite svim putevima njegovim i čuvate zapovesti njegove i držite ih se, i da mu služite svim srcem svojim i svom dušom svojom. I blagoslovi ih Isus i otpusti ih da idu u svoje šatore. A polovini plemena Manasina beše dao Mojsije nasljedstvo u Vasanu, a drugoj polovini dade Isus s braćom njihovom s ovu stranu Jordana k zapadu. I otpuštajući ih Isus u šatore njihove blagoslovi ih i reče im govoreći: S velikim blagom vraćate se u šatore svoje, sa stokom vrlo mnogom, sa srebrom i zlatom i mjeđu, i gvožđem i odelom vrlo mnogim. Podelite plen od neprijatelja svojih s braćom svojom. I vrativši se sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasina otidoše od sinova Izraeljevih iz Siloma koji je u zemlji Hananskoj, idući u zemlju Galadsku, u zemlju nasljedstva svojega koju naslediše kako beše Gospod zapovedio preko Mojsija. A kada dođoše na među Jordansku u zemlji Hananskoj, načiniše sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasina oltar onde na Jordanu, oltar veliki naočit. I čuše sinovi Izraeljevi gde se govori: Gle, sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasina načiniše oltar prema zemlji Hananskoj na međi Jordanskoj pokraj sinova Izraeljevih. A kad čuše sinovi Izraeljevi, skupi se sav zbor sinova Izraeljevih u Silom da idu da se biju s njima. I poslaše sinovi Izraeljevih sinovima Ruvimovim i sinovima Gadovim i polovini plemena Manasina u zemlju Galadsku, Finesa sina Eleazara sveštenika, i s njim 10 knezova po jednoga kneza od doma otačkoga,
od svih plemena Izraeljevih, a svaki ih beše poglavar u domu otaca svojih u tisućama Izraeljevim. A oni dođoše k sinovima Ruvimovim i sinovima Gadovim i polovini plemena Manasina u zemlju Galadsku i rekoše im govoreći: Ovako veli sav zbor Gospodnji, kakav je to greh kojim se ogrešiste Bogu Izraeljevu, odvrativši se danas od Gospoda, načinivši oltar da se odmetnete danas od Gospoda. Malo li nam je greha Fegorova, od kojega se još nismo očistili do danas, iz kojega dođe pogibao na zbor Gospodnji, te se danas odvraćate od Gospoda i odmećete se danas od Gospoda da se sutra razgnjevi na sav zbor Izraeljeve. Ako je zemlja nasledstva vašega nečista, pređite u zemlju nasledstva Gospodnjega, u kojoj stoji šator Gospodnji, i uzmite nasledstvo među nama. Samo se ne odmećite od Gospoda i ne odmećite se od nas gradeći sebi oltar mimo oltara Gospoda Boga našega. Nije li se Ahan, sin Zarin, ogrešio o stvari proklete, te dođe gnjev na sav zbor Izraeljev, i on ne pogibe sam za greh svoj. A sinovi Ruvimovi, sinovi Gadovi i polovina plemena Manasina odgovoriše i rekoše poglavarima tisuća Izraeljevih: Gospod Bog nad bogovima, Gospod Bog nad bogovima, on zna i Izraelj neka zna. Ako smo radi odmetati se i grešiti Gospodu, neka nas ne sačuva danas. Ako smo načinili oltar da se odvratimo od Gospoda ili da prinosimo na njemu žrtve paljenice ili dare, ili da prinosimo na njemu žrtve zahvalne, Gospod neka traži. Nego to učinismo bojeći se ovoga, rekosmo: Sutra će reći sinovi vaši sinovima našim govoreći: Šta vi imate s Gospodom Bogom Izraeljevim? Među je postavio Gospod između nas i vas. Sinovi Ruvimovi i Gadovi, Jordan, vi nemate dela u Gospoda, te će sinovi vaši odbiti sinove naše da se ne boje Gospoda. Zato rekosmo: Učinimo tako i načinimo oltar ne za žrtvu paljenicu ni za drugu žrtvu, nego da bude svedok među nama i vama i među natražjem našim nakon nas, da bismo služili Gospodu pred njim žrtvama svojim paljenicama i prinosima svojim i žrtvama svojim zahvalnim, i da ne bi rekli kad god sinovi vaši sinovima našim: Vi nemate dela u Gospoda. Jer rekosmo, ako kad reku tako nama ili natražju našemu, tada ćemo im kazati: Vidite sliku od oltara Gospodnjega koju načiniše oci naši, ne za žrtvu paljenicu ni za drugu žrtvu, nego da je svedočanstvo među nama i vama. Ne daj Bože da se odmećemo Gospodu i da se danas odvraćamo od Gospoda načiniši oltar za žrtvu paljenicu, za dar ili za prinos mimo oltara Gospoda Boga našega koji je pred šatorom njegovim. A kad ču Fines sveštenik i knezovi od zbora, poglavari od tisuća Izraeljevih koji bijahu s njim, reči kojim rekoše sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi i sinovi Manasini, bi im po volji. I reče Fines sin Eleazara sveštenika sinovima Ruvimovim i sinovima Gadovim i sinovima Manasinim: Danas poznasmo da je među nama Gospod, kad se ne ogrešiste Gospodu tim grehom, i sačuvaste sinove Izraeljeve od ruku Gospodnjih. I Fines sin Eleazara sveštenika i oni knezovi vratiše se od sinova Ruvimovih i od sinova Gadovih iz zemlje Galatske u zemlju Hanansku k sinovima Izraeljevim i javiše im stvar. I bi po volji sinovima Izraeljevim i hvališe Boga sinovi Izraeljevi i ne govoriše više da idu da se biju s njima, da potru zemlju, u kojoj žive sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi. I prozvaše sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi onaj oltar Ed, govoreći: Svedok je među nama da je Gospod Bog. Glava 23. A posle mnogo vremena, pošto Gospod umiri Izraelja od svih neprijatelja njegovih unaokolo, Isus bi stari vremenit, dozva Isus sve sinove Izraeljeve, starešine njihove i poglavari njihove, i sudije i upravitelje njihove, i reče im: Ja sam star i vremenit, a vi ste vidjeli sve što je učinio Gospod Bog vaš svim ovim narodima vas radi, jer je Gospod Bog vaš sam vojevao za vas. Vidite, razdelio sam vam ždrebom ove narode koji ostaše u nasledstvo po plemenima vašim od Jordana, sve narode koje istrebih do velikoga mora na zapad. I Gospod Bog vaš razagnaće ih ispred vas i istrebit će ih ispred vas. I nasledit ćete zemlju njihovu kao što vam je rekao Gospod Bog vaš.
Zato ukrepite se dobro da držite i tvorite sve što je napisano u knjizi zakona Mojsijeva, da ne odstupate od njega ni nadesno ni nalevo, da se ne pomešate s tim narodima što su ostali među vama i da ne pominjete imena bogova njihovih i da se ne kunete njima niti da im služite niti im se klanjate, nego se držite Gospoda Boga svojega kao što ste činili do danas. Zato je Gospod odagnao ispred vas narode velike i jake i niko se nije održao pred vama do danas. Jedan čovjek između vas gonit će 1000, jer Gospod Bog vaš vojuje za vas kao što vam je rekao. Pazite dakle dobro da ljubite Gospoda Boga svojega. Jer ako se odvratite i pristanete za ostatkom tih naroda što su još ostali među vama, i s njima se oprijateljite i pomešate se s njima i oni sa vama, znajte zaista da Gospod Bog vaš neće više izgoniti tih naroda ispred vas, nego će vam oni postati zamka i mreža i bič bokovima vašim i trnje očima vašim, dokle ne izginete na ovoj dobroj zemlji koju vam je dao Gospod Bog vaš. I evo ja idem sada kuda ide sve na zemlji. Poznajte dakle svim srcem svojim i svom dušom svojom da nije izostalo ništa od svega dobra što vam je obećao Gospod Bog vaš. Sve vam se navršilo, nije izostalo ništa. A kako vam se navršilo svako dobro što vam je obećao Gospod Bog vaš, tako će Gospod pustiti na vas sva zla, dokle vas ne istrebi s ove dobre zemlje koju vam je dao Gospod Bog vaš. Ako prestupite zavet Gospoda Boga svojega koji vam je zapovedio i otidete da služite drugim bogovima i stanete im se klanjati i raspalit će se gnjev Gospodnji na vas i nestaće vas brzo s te dobre zemlje koju vam je dao. Glava 24. Potom sabra Isus sva plemena Izraeljeva u Sihem i sazva starešine Izraeljeve i poglavare njegove i sudije njegove i upravitelje njegove i stadoše pred Bogom. I reče Isus svemu narodu: Ovako veli Gospod Bog Izraeljev: S onu stranu reke živeše negda oci vaši, Tara otac Avramov i otac Nahorov, i služiše drugim bogovima. Ali uzeh oca vašega Avrama ispreko reke i provedeo ga kroz svu zemlju Hanansku i umnožih seme njegovo davši mu Isaka. A Isaku dadoh Jakova i Isava, i dadoh Isavu goru Sir da je njegova, a Jakov i sinovi njegovi siđoše u Misir. I poslah Mojsija i Arona i mučih Misir kako učinih usred njega, potom vas izvedoh. A kad izvedoh iz Misira oce vaše, dođoše na more, a Misirci gnaše oce vaše k skolima i s konjicima do Crvenoga mora. Tada zavapiše ka Gospodu i postavih tamu između vas i Misiraca, i navedoh na njih more koje ih zatrpa. I oči vaše videše šta učinih od Misiraca. Potom ostaste u pustinji dugo vremena. Iza toga dovedoh vas u zemlju Amoreja koji življahu s onu stranu Jordana. I oni se pobiše s vama, ali ih dadoh vama u ruke, te naslediste zemlju njihovu, i istrebih ih ispred vas. A Valak, sin Seforov, car Moavski, podiže se da se bije s Izraeljem. I poslate dozva Valama, sina Veorova, da vas prokune. Ali nehteh poslušati Valama, te vas on još blagoslovi, i izbavih vas iz ruke njegove. Potom pređoste preko Jordana i dođoste pod Jerihon, i biše se s vama Jerihonjani, Amoreji i Ferezeji, i Hananeji i Heteji, i Gergeseji, i Jeveji i Jevuseji, i dadoh ih vama u ruke. I poslah pred vama stršljane koji ih izagnaše ispred vas, 2 cara Amorejska, ne mačem tvojim ni lukom tvojim. I dadoh vam zemlju koje ne radiste, i gradove kojih ne gradiste, i u njima živite, iz vinograda i iz maslinika kojih niste sadili jedete. Zato sada bojte se Gospoda i služite mu verno i istinito. I povrzite bogove kojima su služili oci vaši s onu stranu reke i u Misiru, pa služite Gospodu. Ako li vam nije drago služiti Gospodu, izberite sebi danas kome ćete služiti. Ili bogove kojima su služili oci vaši s onu stranu reke, ili bogove Amoreja u kojih zemlji živite, a ja i dom moj služit ćemo Gospodu. A narod odgovori i reče: Ne daj Bože da ostavimo Gospoda, da služimo drugim bogovima.
Jer Gospod Bog naš, on je izveo nas i oce naše iz zemlje Misirske, iz doma ropskoga, i on je učinio pred našim očima one znake velike, i čuvao nas je celim putem kojim idosmo, i po svim narodima kroz koje prođosmo. I Gospod je isterao ispred nas sve narode i Amoreje koji življahu u ovoj zemlji, i mi ćemo služiti Gospodu, jer je Bog naš. A Isus reče narodu: Ne možete služiti Gospodu, jer je svet Bog, Bog revnitelj, neće podnositi vaše neverije i vaših greha. Kad ostavite Gospoda i stanete služiti tuđim bogovima, okrenut će se i zlo će vam učiniti, i istrebit će vas, pošto vam je dobro činio. A narod reče Isusu: Ne, nego ćemo Gospodu služiti. A Isus reče narodu: Sami ste sebi svedoci da ste izabrali sebi Gospoda da mu služite. I oni rekoše: Svedoci smo. Povrzite dakle bogove tuđe što su među vama i privite srce svoje ka Gospodu Bogu Izraeljevu. A narod reče Isusu: Gospodu Bogu svojemu služit ćemo i glas njegov slušat ćemo. Tako učini Isus zavet s narodom onaj dan i postavi im uredbe i zakone u Sihemu. I zapisa Isusove reči u knjigu zakona Božjega. I uzevši kamen velik, podiže ga onde pod hrastom koji bijaše kod svetinje Gospodnje. I reče Isus svemu narodu: Evo kamen ovaj neka vam bude svedočanstvo, jer je čuo sve reči Gospodnje koje nam je govorio. I neka vam bude svedočanstvo da ne biste slagali Bogu svojemu. Potom raspusti Isus narod, svakoga na njegovo nasledstvo. A posle ovih stvari umre Isus sin Navin, sluga Gospodnji, kad mu beše 110 godina. I pogreboše ga u međama nasledstva njegova u Tamnat Sarahu, koji je u gori Efremovoj, sa severa gori Gasu. I služi Izraelj Gospodu svega veka Isusova i svega veka starešina koje dugo živeše iza Isusa i koje znahu sva dela Gospodnja koja učini Izraelju. I kosti Josifove koje donesoše sinovi Izraeljevi iz Misira pogreboše u Sihemu u delu polja koje je kupio Jakov od sinova Emora oca Sihemova za 100 novaca. I biše u sinova Josifovih u nasljedstvu njihovu. I Eleazar sin Aronov umre i pogreboše ga na brdu Finesa sina njegova, kojemu beše dano u gori Jefremovoj.